Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Čedomir Božić uručio je ugovor o dodeli blizu 60 miliona dinara korisnicima iz autonomne pokrajine Vojvodine po ovogodišnjem konkursu za nabavku opreme za proizvodnju vina i rakije i konkursu za nabavku opreme za proizvodnju piva. Sve veći broj vinarija konkuriše za ova sredstva za nabavku opreme za proizvodnju vina i rakije, a od pristiglih 56 prijava, novac je dodeljen za 53 korisnika u iznosu od 56 miliona dinara. Rekao je Božić i istakao da je u periodu od 2016. do 2022. godine Pokrajinski sekretarijet za poljoprivredu subvencionisao proizvodnju vina i rakije sa 275 miliona dinara.